Cilj je da se promoviše vakcinacija. Svi zaposleni u državnoj upravi u Sloveniji koji nemaju imunitet na koronavirus, bilo vakcinacijom ili preboljenjem, moraće da se vakcinišu protiv COVID-19. Negativan test na koronavirus više im neće biti dovoljen za dolazak na posao kao za ostale nevakcinisane građane, odlučila je slovenačka vlada. Ako žele da rade, prvu dozu vakcine moraju da prime do 1. oktobra, a drugu do 1. novembra. Da bi mogli raditi svi će, ako do sada nisu vakcinisani ili već preležali bolest, morati dokazati da su dobili prvu dozu cepiva od 1. oktobra, a do 1. novembra drugu dozu, osim ako se ne odluče za vakcinu Johnson & Johnson, koja pruža zaštitu posle jedne doze. Odluku kojom želi dati primjer i ostale populacije da se što pre vakciniše vlade donela kasno na online sednici, a pojasnit će je detaljnije u petak na konferenciji za novinare.